Drugim rebalansom budžeta opštine Lučani ovoj godini je opredeljeno je 18 miliona dinara, između ostalog za sljedeće namene. Rad narodne kuhinje, kupovinu kotla za grejanje u domu zdravlja u Guči, putnu infrastrukturu, uređenje vodotokova drugog reda, protivgradne strelce i prevoz otpada do deponije Duboko. Budžet je projektovan, za, projektovan sa deficitom od 25 miliona. On se pokriva iz prenetih neutrošenih sredstava iz prethodne godine. Međutim, ovaj, već imamo pokazatelje za skoro kraj godine, za 25. decembra, da ne pokrišim, 2017. već imamo, znači, Ovaj, suficit više od ovaj, 30 miliona. Umesto da se raspravlja o budžetu za narednu godinu, vreme se gubi oko usvajanja rebalansa budžeta na kraju tekuće godine, smatraju u redovima opozicije. Mi smo danas trebali da radimo neke druge stvari, da vas samo podsjetim, 25. i 12. rok za usvajanje budžeta, odnosno da završimo usvajanje budžeta i da to ovaj, pošaljemo gore državi na usvajanje, odnosno na odobravanje. Mi to nismo naravno uradili, i to je dobar osnov da se ovaj parlament raspusti konačno, ovaj, da se više ne blamiramo ni u našem velikom moravičkom okruga i našoj državi, posto smo postali najgori daleko. Odbornička grupa koju ja zastupam neće glasati za rebalans, iz kog razloga? Iz razloga što ono što smo imali da kažemo o tom budžetu, mi smo rekli na početku godine kada je projekto, nismo ga tada podržali, nećemo ga podržati ni danas. Ipak većinom od 29 glasova usvojen je rebalans budžeta za 2017. godinu. Predsjednica Skupštine Zorica Milošović je rekla da zbog kratkog vremena odbornicima nije bilo moguće dostaviti materijal o predlogu budžeta za 2018. godinu, koji je opštinsko veće usvojilo 21. decembra i da će se ovoj temi diskutovati na narednoj sednici koja je zakazana za 16. januar. Po informaciji koju sam dobila već je u petak zakazano opštinsko veće koje će doneti odluku o privremenom finansiranju za tih prvih 15 dana naše opštine, a potom očekujemo usvajanje budžeta znači, na toj prvoj narodnoj sednici, tako da ne, smatramo da nećemo imati nekih problema što se toga tiče. Izmjenama odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vrijeme u javnom sektoru opštine Lučani konstatovano je da će umjesto 52 u opštinskoj upravi biti 53 zaposlena radnika. Ovaj jedan je iz pravobranilaštva, pošto smo dobili od ministarstva mišljenje da on u pravobranilaštvu ne treba da postoji, pošto nema stručne službe pravobranilaštva i taj jedan zaposleni, jedan čovek je po predlogu prebačen na opštinsku upravu. Odbornice su većinom glasova usvojili izmenu ove odluke, kao i predlog izmena kadrovskog plana opštinske uprave za 2017. godinu. Odluka koja se odnosila na prava i usluge socijalne zaštite podržana je jednoglasno. Rešava mnoge neke probleme u našoj opštini što se tiče socijalnih davanja, da li za stara lica, da li za decu sa posebnim potrebama, kao i nešto novo što su uveli jeste da se tim tom odlukom podržava veštačka oplodnja za roditelje koji se nisu, koji se nisu ostvarili kao roditelji u Pe, prethodnih, odnosno posle pet pokušaja veštačke oplodnje. Odbornici su danas usvojili odluku kojom su utvrđene minimalne visine iznosa na ime troškova tekućeg i investicijonog održavanja stambenih zgrada. Inače, do sada su na teritoriji opštine Lučani registrovane 73 stambene zajednice od oko stotinu koliko je ukupno planirano. Na današnjoj sednici usvojeni su izveštaju izrešenju budžeta opštine Lučani za prvi devet meseci ove godine, a usvojeni su i programi rada i rebalansi finansijskih planova za 2017. godinu, Doma zdravlja i Crvino krsta. Odbornici su dali podršku i izveštaju o radu preškolske ustanove Naša radost, kao i predlog odluke o lokalnim komunalnim taksama.